Prema posljednjim podacima Zavoda za javno zdravlje u Novom Pazaru, rezultati PCR testova su pokazali da je kod 24 pacijenta iz ovog grada potvrđeno prisustvo koronavirusa. Tokom prethodnog dana na infektivnom odeljenju opšte bolnice u Novom Pazaru primljeno je još troje novo zaraženih pacijenata koronavirusom iz Raške, pa je sada ukupno 38 hospitalizovanih pacijenata u ovoj ustanovi. Prema podacima štaba za vanredne situacije u privremenoj bolnici Novopazarska banja primljen jedan novi pacijent sa lakšim simptomima, pa je u ovoj ustanovi ukupno 6 pacijenata. Na respiratorima je trenutno jedan pacijent, dok su 3 na kiseoničkoj potpori. U COVID ambulanti Doma zdravlja juče je bilo ukupno 88 pregleda, 48 prvih. Urađeno je 48 laboratorijskih analiza, 46 rengenskih snimaka pluća, 44 serološka brza testa iz krvi, od čega su 3 bila pozitivna.